Radi se o saobraćajnicama koje su na području mjesne zajednice Novi Grad 1. Konkretno u ovako, da građanima koji nisu iz tog dijela bude jasnije, u zoni Male pijace. Za početak radovi će se da bi se smanjila ograničenost kretanja prije svega kolskog saobraćaja od srijede izvoditi u ulici Rose Hadživuković, preciznije da kažem u zoni, ne odmah od raskrsnice kod Male pijace i dalje ulicom prema ovako zgradi bivše vojne ambulante, odnosno zgradi Skupštine kantona, te nizu drugih, da kažemo, oko samih onih kolektivnih stambenih objekata i pješačkih površina. Po istom ugovoru nastaviti u ulici Rade Peleša od raskrsnice sa bivšom Oktobarskom alejom Alije Izetbegovića pa do semafora na sjevernoj saobraćajnici. Ukupna vrijednost ovih ugovorenih radova za ove dvije ulice je 385.000 konvertibilnih maraka i dakle radi se prije svega o ozbiljnoj sanaciji kolskih i pješačkih površina, a djelomično tamo gdje bude potrebno i podzemne infrastrukture. Već znamo da će se u samoj ulici Rade Peleša zapravo raditi i o jednom ozbiljnijem zahvatu na oborinskoj kanalizaciji.